Ima mnogo načini, steknato to revolucionerno i rabotno iskustvo, starite da go prenesat na pomladite. To može da se napravi na rabotnoto mesto kraj mašinite, v učilišteto, na fakultetot, v okrugotno semejstvoto. Sepak, poinako je čuvstvoto i radosta na mladite pogolema, kuvek je se sretnat so borci od slavnite bitki na revolucijato od site krajište na našava zemlja. Tije odnivke čujat nešto što dosega ne gočule, nitu go pročitale v učebnicite. I so dostojna počit slušat zanimljite podvizi, zanimljite zaginati i ranete drugari koji togaš bile mladi borci što gi žrtvuvale svojke životi za današnjega sloboda. Една таква средба меѓу старата и младата генерација регистриравме пред заедничката гробница во спомен костурницата крај Тито Велес. Повод беше 17-тата меѓуопштинска средба на борците и младинците на Југославија, што се одржа на 4. јули, денот на борецот. Na ovije sredbi prisustvuat delegacije od 26 gradova od celo Jugoslavije, negde cirka okolo 230 gosti. Našите gosti bea dočekani со нашето велешко гостопримство. Ги дочекавме уште од првите часови, ги сместивме во одредените места кај требаше да спијат, а потоа одевме по одредената програма. Им покажавме културно-историското миналото на Велес, ги однесовме во музеите на Коша Рацин куќата, посетија на Васил Главинов куќата, ги однесовме во Стоби. При посета на Стоби, тамо спонтано дојде до веселба. Младинци пееја, а сите борци постари се наседнавме на амфитеатарот во Стоби и така ете, на тој начин уште повечко се зближивме. Основна цел на овие наши средби е продолжување на традициите на народно-слободската борба, а поготово да тие традиции ги пренесеме на младинците, затоа и тие учествуваат во тие средби. Еден ден младината и младиниците на Југославија треба да ги преземат сите обавези кои ние како борци денеска ги имаме. Као и секоја година, така и оваа година се одржа голем митинг пред костурницата. На тој митинг се зборуваше исто така за значењето на средбите, а се поставија и задачи за понатамошно развивање на нашите средби. На конференцијата и по право на saстанакот на одборот на свечената седница, која се одржа при крајот на средбите, ние поставивме нови задачи, да тие средби ги и натаму одржуваме, а да го зголемиме и бројот на учесниците. Ja sam iz Kragujevca, grada streljanih. Poznato je, ne bih hteo o tome da govorim, šta je sve Kragujevac pretrpeo u toku narodnooslobodilačke borbe, u toku rata i revolucije. Posebno bih hteo da kažem svoje utiske o ovim susretima, o onome što sam doživeo, jer sam prvi put na ovakvoj manifestaciji, mada Kragujevac je učesnik mnogih manifestacija kroz kojih se neguju tradicije narodnooslobodilačke borbe i širi bratstvo i jedinstvo naših naroda i narodnosti. U Makedoniji sam posle 20 godina. Moje zapažanje je da je učinjeno mnogo i prosto se ne može prepoznati Makedonija pre 20 godina, a tek šta bi rekli oni koji su u Makedoniji bili ranije, već pre rata i kada sada dođu, sigurno je da ne bi mogli da se snađu i nikak ne bi mogli da veruju da je to Makedonija, da je to zemlja pečalbara, odakle su ljudi odlazili da se bore za koru hleba. A sada, kada se to sve vidi, kada se sve to uporedi, to je neuporedivo. Ovi susreti kroz koji se neguju revolucionarne tradicije, širi bratstvo i jedinstvo, mislim da su samo jedna od formi i da bi trebalo pokušati i naći mogućnosti i načina da se i kroz druge oblike saradnje, posebno gradova koji učestvuju u susretima, ova saradnja
podigne na viši nivo, da se sarađuje i u ekonomskom i u drugim domenima kako bi se sve ono za što smo se tokom revolucije i rata zalagali što više i što bolje odrazilo na naše narode, da i dalje svi mi nastojimo da negujemo i čuvamo bratstvo i jedinstvo kao zenicu oka svoga. Učesnik sam narodno-slobodilačke borbe od prvih dana ustanka, nosila sam partizanske spomenice. Učesnik sam svih bitaka koje je vodila moja brigada, druga Dalmatinska, na Neretvi, Drini, Sutjesci, a osobito na legendarnim barama gdje je naša brigada dobila jedan, tako reku, sudbonosni zadatak da ne dozvoli neprijatelju da se sa zapada od Zelengore probije ka Tjentištu, dole Sutjesci, i spoji se sa ostalim snagama i tu u obruču stegne obruč oko naših snaga i uništi operativnu grupu i vrhovni štab, pozadinske dijelove bolnice, ranjenika i tako dalje. Tu smo mi na tom platovu Gornje Bare i Donje izgubili 2/3 svog ljudstva, ali smo zadatak u potpunosti izvršili, neprijatelj nije uspio. Ta borba, kao i mnoge druge, ostaće mi u nezaboravnoj uspomeni jer sam izgubio niz divnih drugova sa kojima sam već 2 godine rame uz rame ratao i dijelio zlo i dobro, dijelio porciju, dijelio čebe, dijelio kašiku i tako ti se momenti ne mogu zaboraviti nikada. Iz ovih borbi ja imam divnih utisaka i koji su u meni učvrstile bratstvo i jedinstvo, jer sam sa ostalim našim narodima i narodnostima, borcima i drugih naroda i narodnosti naše zemlje vodio borbe, recimo konkretno sa drugom proletarskom prilikom forsiranja Neretve, razbijanja četnika na onoj bezimenoj koti, poslije na Krstacu, gdje smo mi rame uz rame s njima razbili neprijatelja koji se više nije oporavio i koji nije više, mislim, četnici nisu predstavljali više nikakvu jednu značajnu vojnu formaciju. Isto tako meni je ostalo u sjećanju kad je nama nakon 5. neprijateljske ofanzive, još je bila pri kraju 5. neprijateljska ofanziva, kad su nama borci, proletarska druga brigada, nama ustupila večeru. To je ovako jedan nezaboravni moment, jer danas je ništa ustupi večer, ali onda je bilo to vrlo značajno, ne? Uvijek smatram da mladi, kad bi sutra trebalo braniti tekovine naše revolucije, da isto kao što smo mi njih stvarali, da bi i mladi isto tako uspješno branili. Član sam opštine konferencije Saveza omladine Ivangrad. Inače u delegaciji sam Ivangradske na ovom međuopštinskom susretu boraca i omladine. Titov Veles, grad koji nosi Titovo ime, zaista ne može u organizaciji da podbaci, jer grad, kao i svaki drugi koji nosi Titovo ime, gostoprimstvom i svim odaje i zbližava mlade. Želim da istaknem u ovom trenutku da sve ono što sam doživio u Titovom Velesu ostaće meni u srcu, ostaće meni u duši. Želio bih sve ovo da prenesem svojim drugovima širom Jugoslavije, ne samo u Ivangradu i Crnoj Gori. Sve ono što smo doživjeli od Splita, Peći, Đevđelije, da ne govorim za Makedoniju kao domaćina, sve nas je toliko zbližilo, nismo spavali, umorni smo zaista. Željeli smo da sve one trenutke provedemo, da nam budu što duži, da u spavanju ih ne provedemo, da budemo budni, da se zbližavamo, da pjevamo, da igramo, da govorimo o svemu onom što nas interesuje. Svi problemi svih nas su zaista jedni isti, svih nas mladih. Tako da zaista ovaj susret mnogo govori, mnogo će se čuti, a trebalo bi da se čuje, jer on će osvjedočiti možda kasnije. A osvjedoči i danas, jer svi oni borci koji su ovdje prisutni dovoljno govore. Oni su iz svih krajeva, svi su se borili za isto. Svi su oslobodili Veles, svi su oslobodili Ivangrad, svi su oslobodili Beograd, Ljubljanu, Banja Luku. Svi su oslobodili sve krajeve Jugoslavije. Mi smo svi tu uz njih. Svi smo uz jednog. Svi smo za jednog. Sem iz delegacije iz Celja. Drugič sem se udeležila srečanja borcev in mladine Jugoslavije. Leta 1981 sem bila v Šapcu.
Takrat smo doživeli lep sprejem in bilo mi je zelo všeč, zato sem tudi letos se udeležila tega sprejema. Imela sem pač to srečo, da sem bila izbrana za to delegacijo. V Makedoniji sem prvič, presenečena sem, všeč mi je, spoznavam nove kraje, nove običaje. Tu se srečamo z mladimi iz Jugoslavije, prihajajo iz vseh republik, borci vseh krajev, ki so se borili na vseh področjih, od Slovenije do Makedonije. Spoznavamo področja, na katerih so potekali boji, vidimo, kakšna situacija je bila na pogoji in kako je bilo v Sloveniji, kako je v Makedoniji. Poleg tega smo mladi, širimo bratstvo in enotnost. Tu so kraji, mislim, mesta, katerimi smo pobrateni, tako da se že odprej poznamo. Počašćen kao gost u Titovom Velesu, sa velikom oduševljenjem pratim ovaj susret mladi i boraca povodom proslave jednog jubileja naše revolucije, to je Dan boraca. Borci se tretiraju u ratu, borci ostaju posle rata. Sa njima su pioniri, omladinci, radnička klasa i svi. Zahvaljujući domaćinu na toplar prijem, a uporedno sa mojim učešćem još jednom susretu u Splitu prošle godine, mogu s puno da kažem i da se zahvalim u ime svih učesnika, u ime svih radnih ljudi i građana da ovakav susret itekako je važan, jer tu se zakuje ono naša osnovna deviza, bratstvo i jedinstvo, ono je osnovni naš pravac. Potičem iz grada sa pokrajine autonomne Kosova, iz Peći. Naš grad je revolucionarni grad. U našem gradu je bilo više od 800 žrtva. U našem gradu imali smo živi rani 17 narodnih heroja, a danas su samo 3. Veoma treba reći da učesnici naši, borci u oslobođenje naše domovine, su bili bratimljeni. Najbolje je dokaz i spremnost da je brigada nosila ime Kosova i Makedonije. Isto bih rekao da naš grad je herojski grad. Herojstvo u njemu se sastoji u jedinstvu, u bratstvu. To je grad Miladina i Ramiza Sadikija, koji su umrli od ruke neprijatelja, od kuršuma neprijatelja, ali zagrljeni, neodvojni kao bratstvo i jedinstvo, zakovani ne u ratu, nego i posle rata. Titov Veles je danas Jugoslavija u malom, a ja sam ponosna što sam ovdje uigrana u kolo zajedništva koje igraju mladi i borci cijele Jugoslavije. Naime, nije mi prvi put da učestvujem na susretu boraca omladine Jugoslavije, a ovaj 17. susret boraca omladine Jugoslavije je posebno specifičan što se odvija u jednom našem južnom dijelu, u našem Titovom Velesu. Kad kažem Titov Veles, mislim da je to grad koji nosi Titovo ime, a mi mladi ljudi smo ponosni što je Tito vjerovao u nas i moramo opravdati povjerenje da mlada generacija je ta koja slijedi put onih boraca slavnih koji su pali na Neretvi, Sutjesci i oni koji su danas preživjeli i ovdje su sa nama i dijele one trenutke, evociraju nas na uspomene koje su imali u njihovim ratnim i slavnim danima. Mi smo svjesni da je bratstvo i jedinstvo kao najveća tekovina naše narodno-oslobodilačke vojske osnova i naše ono što moramo čuvati i što moramo gajiti. Mladi su danas tu zbratimljeni u jedno kolo. Mi smo svi jedno. Nema tu nacionalista, nema niko. Mi smo mladi i borci, svi smo jedno, igramo jedno kolo i živimo za jednu Jugoslaviju. Podopštijan centar Skopje sam, inače Kiro Trenčevski predsjedatelj sam u to združenju, to je odbor. Ja bih rekao za ova sredba, deka ovakvi sredbi se za pozdravovanje, zato što tuka se dve generacije, se srtjava dve generacije, generacija koja što već je na odmah, koja što se odi, a preko drugata generacije gi prenesu tradicijite, borbenite tradicije. Na toj način se gaji se njegova bratstvo, to jedinstvo to, koje što otekotna vojnata beše gajeno i svega treba da se produžuje. Mislim deka ovakvi sredbi se samo za pozdravuvanje. Jako ima tendencija da tija
бидат одложувани на неколку години. Меѓутоа, борците треба почесто да се среќаваат. Почесто, дури не само со вака 26 здружени општини, ами тоа да биде малце по-масовно. Може би ќе треба околу смештајот некое решение да се изнајде, да се тоа братство и единство што повеќе, тоа зближувањето да се повеќе усклади. Мислам, до сега се практикува, се оди веднага на смештај во хотели и така натаму. Што не би било да се тоа сместување биде по домаќинствата, по другарите, по борците и така натаму, и младинците. Ми се чини дека на тој начин би било многу поефикасно тоа зближување, ќе има многу поголем ефекат, затоа што при директни контакти ќе можат да се разменуваат разни доживувања од војната во акциите кои што после војната се изведуваат и така натаму, и така натаму. Мислам дека на младите им препорачувам да ја гајат оваа традиција и после нашето одење. Јас сам из Загреба, sa općine Trešnjevka. Inače sam učesnik NOB-a od 16,5 godina. Bio sam borac proslavljene 12. Slavonske proletarske brigade, Brigade Heroja, koja ima svoju pjesmu 12. je majka Slavonije. Ja mislim da je to i kod vas u Makedoniji se čula ta pjesma. Drago mi je i zahvaljujem se Skopskoj televiziji zbog toga što je općina Trešnjevka, općina Novo Sarajevo, općina Čukarica pokrenuli inicijativu za susret boraca i omladine. Od 4 općine za ovih 17 godina susreta danas vidimo da imamo iz svih republika i pokrajina, dakle svih naroda i narodnosti na ovom zajedničkom susretu. Dakle, danas imamo 26 općina koje učestvuju omladina i borci. Ponovo na inicijativu ove 3 općine, s obzirom da je bila velika glomaznost, recimo u Mostaru je bilo preko 800 omladinaca i boraca, mi smo prije 2 godine pokrenuli inicijativu da se smanji na delegaciju ovih susreta i radi financijskih potreba i radi mogućnosti smještaja u pojedinim malim mjestima. Recimo, mi smo u Mostaru imali preko 800, da bi danas ovdje bilo nas negdje oko 250, ali su zastupljene svih 26 općina. Prema tome, ovo treba nastaviti, ne samo ove susrete, nego trebalo bi nastaviti i druge susrete. Mi smo, opet govorim u ime općine, jedan tradicionalni susret koji smo isto mi počeli sa Norvežanima. Norveška ima Norveško-Jugoslavensko društvo. 26. prošlog mjeseca imali smo partizanski marš, na kojem maršu su učestvovali iz grada gdje je bilo zatočenih naših 5000 zarobljenih boraca, od kojih je tih 5000 Njemci su likvidirali, dakle streljali, ostalo je živih oko 1800. Na ovim grobovima poginulih boraca u Norveškoj, Norvežani održavaju tu tradiciju i održavaju grobove naših boraca. Tako, a cilj je ne da se borci sastaju, nego da se sastaju omladina. Treba omladina da nastavi tradicije narodno-oslobodilačke borbe. Mi smo bili u stanju da preko 1000 omladinaca okupimo na maršu od 25 km. Dakle, ne samo, ja ne mislim na ovaj susret, nego treba što više da se družimo mi, bivši veterani i borci sa omladinom, kako bi omladina mogla nastaviti tradicije narodno-oslobodilačke borbe.
Всекога година се практикува да се формира младинска бригада од учесниците на младинци. Оваа година е формирана младинска бригада од 69 младинци. Тие ќе учествуваат во акцијата, младинската сојузна акција во Прилеп. Овие младинци исклучиво се припремаат и се опремуваат со опрема од секој град кој праќа своји делегати. А према клучот што го имаме од секој град по 20 до 30 младинци што учествуваат во таа бригада. Ovo druženje koje traje 4-5 dana neće se prekidati sada. Ja kao brigadir brigade 4. juli nastavljam druženje još punih mjesec dana u brigadi 4. juli koja će učestvovati na radnoj akciji Prilep 83. Nije mi prvi put da učestvujem u omladinskoj radnoj akciji i mogu da kažem da su omladinske radne akcije nešto što je najveće i najljepše za mlade ljude. Tu se gaji neizmjerno drugarstvo, prijateljstvo. Navešću samo jedan primjer ličnog iskustva gdje sam bila na omladinskoj radnoj akciji Delbarski pesak 81 i da do danas u Mostar, taj poznati revolucionarni grad, dolaze brigade, 7 brigada koje su širile bratstvo i jedinstvo punih mjesec dana, sastalo se za Novu godinu, slavili smo je skupa i slavimo ih svake nove godine, ali u drugom gradu. To je jedan primjer da mladi nastavljaju tradiciju, da je ne završavamo samo onih mjesec dana pa da posle kažemo doviđenja, nego to nastavljamo i dalje. Zajedništvo koje se postiže na takvim radnim akcijama se ne može platiti. Pogrešno je kad ljudi kažu da je to sve u materializmu. Mi mladi ljudi ne gledamo sve materijalistički, mi gledamo kroz to da mi proživimo na radnoj akciji i da damo svoj doprinos na izgradnji našeg socijalističkog samoupravnog društva, a posebno izgradnji naše socijalističke domovine. Ovogodišnjата 17-та средба меѓуопштинска на повеќе градови од Југославија протекна во едно добро расположение не само на присутните. Кога велам добро расположение, не мислам на некакво општо расположение кое ние го разбираме. Туку сметам дека таа се постигна своја цел за кое што се организирани и овие средби. Пред се, овие средби немаат исклучиво и единствено некаков манифестационен карактер, туку тие имаат цел за зближување на општините, за создавањето на една трајна соработка меѓу овие општини, а уште повеќе што таа има за цел да и понатаму се збогатува во смисол на присуство и на многу други општини од нашата земја. Нејзината основна цел на оваа манифестација е да се создава и понатаму да се негува братството и единството, кое што е и наше клучно обележје на овие средби. Исто така од своја страна, тоа си има и една друга тежина, зашто на овие средби присуствуваат и младинци. И тие пред се понатаму треба да бидат носители на овие меѓуопштински средби. Ако денес нашите борци се воини, утре нашите младинци треба да бидат борци за мир и безгранично чување на својата слобода и пред се зачувување на сите тековини од револуцијата, што се денес и наше обележје и наше настојување тие и понатаму да се негуваат. Ова се дел од искажувањата на славните борци од Народно-ослободителната борба и од младите бригадири. Велиме дел зашто бројни се оние спомени кои беа евоцирани меѓу себе, а што ние не бевме во состојба да ги забележиме. Меѓутоа и тие беа слични, само уште поблиски и посрдечни, другарски и спонтани. И тие зборуваа за оние страшни мигови од војната, кога гинеа и млади и стари за денешната слобода. А ете сега, овде, на слобода, се среќаваат двојни од целава наша земја, за да ги искажат зборовите за тие времиња, но да се каже нешто и за сегашното време, за иднината. А штом стануваше збор за иднината, погледите беа свртани кон младите. Искуството е на наша страна, во тоа ќе помогнеме, но еланот и силата се во младите, велеа прекалените борци. Заеднички ќе ги негуваме револуционерните традиции од револуцијата, заеднички ќе ги решаваме проблемите, заеднички ќе ја градиме нашата братска социјалистичка заедница. Со такви сознанија се разделуваа борците и младите на оваа средба, која се одржа во еден револуционерен град, Титов Велес,
Vokoj za vreme na vojnata svojte životi za slobodata gi položija 542 lica, od koji 149 beja žrtvi na fašistički teror. Dobja su znanja koji zboruva deka teško se dojde do slobodata, no deka i danes, ke se borime, ova sloboda nikoj da ne nije od seme.